Teška borba za oslobađanje od fašizma u Drugom svjetskom ratu obeležila je živote mnogih generacija, sinova, očeva, dedova. Uz podnetu najveću žrtvu, mnogi od njih nisu doživjeli slobodarske dane. Pored njihovih grobova položeno je cveće i odata počast. Manifestaciju u susret Danu pobjede organizovali su Udruženje Srpsko-ruskog prijateljstva ŠID u saradnji sa Regionalnim udruženjem Srpsko-ruskog prijateljstva Srem, Subnorom opštine ŠID i Subnorom mesne zajednice Laćarak. Ovo je 10. jubilarni Sremski besmrtni puk koji mi već tradicionalno organizujemo, gdje posećujemo grobove crvenoarmejaca na teritoriji Šidske i Sremske opštine i teritorije grada Sremske Mitrovice. Organizatori ove cele manifestacije, mi smo organizovali to sami kao Subnor mesna zajednica Laćarak, međutim na inicijativu Miće Đukića, evo već drugu godinu za redom organizujemo zajedno sa opštinskim odborom Subnora ŠID, sa udruženjem Srpsko-ruskog prijateljstva ŠID i regionalnim udruženjem Srpsko-ruskog prijateljstva Srem. U ovu manifestaciju ove godine je podržalo Bojevo bratstvo, Udruženje Slavjeno Serbija, Fondacija Besmrtni puk Srbija, Ruski dom i naravno uvek nama dragi dosti i draga podrška od ambasadora Belorusije i od predstavnika ambasade Ruske Federacije. Značaj ovog istorijskog datuma kada je proglašena sloboda u Europi i celom svetu istakli su ambasador Belorusije i prvi sekretar ambasade Ruske Federacije. 9. maja 1945 года день великой победы над фашизмом все дальше отдаляется от нас. Dan pobjede 9. maj 1945. sve dalje i dalje po godinama, ali taj dan živi u našim srcima jer nam je doneo pobjedu i slobodu narodu. Pod mirnim golubim nebom. Ovo je stvarno najveliki praznik za naših naroda i to je mnogo nam drago je što ne zaboravite vi. Zato što sada sve bolje mi i sve bolje znamo kakav je smisao ovoj rečenice koje mi imamo u Rusiji. Ako zaboraviš vojna, ona dolazi će opet. I to što vi ne zaboravite, to je najvažno ne samo za vas i za nas, isto mnogo važno. Hvala vam za prijem i hvala vam za ove manifestacije. Cveće je položeno pored spomenika petokraka u ŠID-u, a nakon toga i pored spomenika palim borcima u Erdeviku, Staroj Binguli, Laćarku i Sremskoj Mitrovici. Čast je nam i zadovoljstvo biti da na svakom od pomenutih mjesta, znači ovdje na petokraki u ŠID-u, na grobovima poginulih crvenoarmejaca u Erdeviku, Staroj Binguli, Laćaračko krilo i Sremska Mitrovica, da položimo vence i da odavamo počast za njihovu žrtvu koju su dali u borbi za slobodu. Besmrtni puk kao civilno-patriotski pokret čuva sećanje na heroje iz Drugog svjetskog rata. U sklopu obeležavanja 9. maja, Dana pobjede nad fašizmom, organizovani su brojni prigodni programi.